sklopu projekta Podures 9. studenog 2021. godine održana je još jedna u nizu edukacija za poduzetnike. Tema je bila upravljanje odnosima s kupcima. I ovog puta susret je zbog pandemije COVID-19 održan putem Google Meet aplikacije. Zainteresiranih nije nedostajalo, a još jednom je potvrđeno da je projekt Podures bio iznimno koristan za sve poduzetnike i obrtnike sa šireg dugoreškog područja. Današnje teme su definitivno aktualne teme za poslovanje i za u svakodnevnom životu i definitivno su jedna od aktivnosti održivosti rezultata ovog projekta i razlog da se to i u buduće na taj način odvija uz eventualno neke dopune. Promocija je bitna aktivnost za poduzetništvo i obrtništvo na području grada Duge Rese i okolice uz još neke aktivnosti. Edukacije se provode kao nastavak projekta, a kao način očuvanja postignutih rezultata. Nažalost, zbog pandemije koronavirusa i ove, kao i prošle godine, aktivnosti su ograničene na online susrete, no unatoč tome interesa ne nedostaje. Edukacija za poduzetnike u potpunosti je prilagođena situaciji u kojoj živimo, a i ovog puta zanimljive i aktualne teme pripremio je Zrinski Pelajić iz tvrtke Ilirikum savjetovanje. Druga ova prezentacija je samo potkrijepila koliko je u tom segmentu jako važno pristupati svakom kupcu na jedan novi personalizirani način. Koliko je važno zaista svaki dan, bez obzira da li se radi o velikoj ili maloj prodaji, koliko je važno nastupiti i prema tom kupcu, poduzeću, organizaciji, čovjeku kao prema sebi ravnom, sa poštovanjem. Kroz to povjerenje, ali i kvalitetnu i brzu uslugu, stvara se ozračje u kojoj nas ta druga strana može i želi angažirati. Dakle, i to je ključ onda opstanka malih, mikro i malih poduzeća. Često ljudi rade dobre proizvode ili usluge, ali u ovaj aspekt prodaje često je zanemaren. Zato je u konzultaciji s provoditeljima projekta, ali i obrtnicima s područja Duge Rese, izabrana ova tema koja je aktualna i zanimljiva sudionicima. Aktivnosti će biti nastavljene ne samo kroz edukaciju za poduzetnike, već i kroz snimanje promotivnih filmova o njihovom radu.